Rusiju 2016. godine vam donosi 256 slotova i otvorene prijeve za Balkan Challenger sezonu 2, u kojoj ćete se boriti. Nalazi Smoke, ali evo jednog odbog ti fajta, kakav je ovo urti bio olinča boru, kakav ti fajta tipu Maus Kauta. Prizev se u jednom krugu i to će jako, u kakav je ovo bolo, kakav potez ovdje ekipe. Lanaja preokreće, Lanaja pravi odliči, kakav kombo, kakav kombo, triple kill. Evo ga odličan FB, ovdje Magnus Reko, Slam Shakera, kakav je ovo potez ekipe. Priprema Jagger, odličan da visel ovdje na Zemsa i ovdje će odlukti ovdje Jaggera, kakav je ovo potez bio Jaggera i triple kill. Sebo ovdje sa Rorom, evo ga Mipo uskac ovdje, odličan Hex Mipo ovdje na Center City. Vin Redneck ovdje pada, da li će pasti ovdje Mipo, pravi ogroman damage, pada ovdje Aegis, triple kill ovdje za Mipa. Au, kakav je ovo, team fight, ekipe, 3D sporta, ultra kill ovdje. 4 tower ovdje prema tronu, kreće ovdje ekipa Nistruš Doxa, da vidimo šta se ovdje dešava, i top je srušio, bio se međusobno tronovi, da vidimo ovdje šta se dešava, ko će srušiti ovdje tron, ovdje se teleportuje, pesu ovdje kako bi branio odličan swap ovdje Bengi, da vidimo ko pobeđe ovdje, ekipa topa, svaka čast na proceni, ovdje. Nagradni fond turnira obezbedila je organizacija Dota Srbije. Za prvo mesto smo vam obezbedili 5 tastatura Scorpion K5 sa bonusom od 40% od učešća, dok smo za drugo mesto obezbedili 5 Bloody V7M miševe i 20% od ukupne kotizacije učešća. Biće nam zadovoljstvo da se prijavite na Balkan Challenger, očekujemo vas u što većem broju, dajte svoj maksimum. Eto, nadamo se da će sve biti veće i veće nagrade, težimo ka tom LAN turniru. Eto, mislim da je ovo jedinstvena prilika da se pripremite za jedan ozbiljan LAN turnir, tako da čujemo se i vidimo, ćao.